Prljavor danas. Na red su došle informacije iz Prljavora. Pregled lokalnih aktuelnosti počinjemo informacijom iz banjskog centra Kulaši, gdje su od prije nekoliko dana u funkciji oba bazena. Dnevna karta je 4 marke, a gosti imaju na raspolaganju i 50 kreveta kao i 2 apartmana. Prema riječima stečajnog upravnika Laze Tomića, uskoro će u funkciji biti nekoliko kada sa termalnom vodom, koja ima karakteristike za liječenje nekoliko bolesti. Gosti dolaze u sve većem broju, a treba očekivati da se do kraja mjeseca u praksu pusti i maksimalna iskorištenost raspoloživih kapaciteta. U drugoj polovini augusta u našoj opštini nekoliko dana provešće mališane sa Kosova. Nešto više o tome saznaćemo od predsjednika odbora za pomoć Srbima sa Kosmeta, Milorada Arlova. Ja se najprije zahvaljujem porodicama iz opštine Prnjavor, rukovodstvo opštine na čelu sa načelnikom Sinišom Gatarićom i svima koji su se uključili u ovaj veliki projekat dolaska srpske djece sa Kosova i Metohije. Od 17. do 24. augusta planirano je i bit će upušteno oko 500 djece u cijeloj republici, u 12 opština Republike Srpske, među kojima je i opština Prnjavor. Većina opština je napravila izuzetan projekat, među kojima je i opština Prnjavor, koja je skoro svaki dan ispunila za boravak djece na Kosovu i Metohiji. Planirano je da djeca osjeti slobodu koju Republika Srpska ima, koju djeca na Kosovu, naročito na jugu Kosova, nemaju. Naročito djeca koja dolaze u Prnjavor iz Velike Hoče i Orahovca, koji su u jednoj enklavi na Kosovu i Metohiji i žive kao u jednom malom djecu. A znači, porodice su izrazile želju da samostalno njima organizuju boravak, mada je načelnica odjeljenja za društvene djelatnosti Žana Pekić napravila kompletan cijeli program svakodnevnog boravka djece u Republici Srpskoj u Prnjavoru, i radi se o Prnjavoru. I kada sam bio u julu mjesecu, polovinom jula, na sastanku sa roditeljima, impresioniran sam željom da se ugosti djeca sa Kosova i Metohije, da im se pokaže Republika Srpska, da im se pokaže otvoreno srce i da su svi te porodice otvorile širom svoje stanove i kuće da ugoste tih 7 dana djecu sa Kosova i Metohije. Znači, jedina želja da se pokaže dobra volja, da se pokaže djeci i porodicama sa Kosova i Metohije da je Republika Srpska s njima. Moram reći ovdje da je u ovom projektu biće uključeno 500 porodica u Republici Srpskoj, 500 porodica na Kosovu i Metohiji, mnogi direktori škola, nastavnici, rukovodstvo opština, tako da će biti tu najmanje oko 5-6 hiljada ljudi uključeno. I ja sam veoma zadovoljan što su taj naš projekat, koji smo još u januaru mjesecu započeli, se uključile opštine. Bile su planirane i opštine Šamac, Modriča, Laktaši i još neke, i da trebalo je da više djece dođe. Međutim, u majskim katastrofalnim poplavama nije očekivati sad da te opštine odvoje svoje vrijeme, kada i same njihove porodice su u teškoj situaciji, i to naši prijatelji na Kosovu razumiju. Nove medalje osvojili su prnjavorski atletičari. Na seniorskom republičkom prvenstvu Sokolcu Đorđe Lukić osvojio je zlatnu medalju u hodanju na 5000 metara, dok su Jelena Gajić i Vidanka Božić stigle do srebrne, odnosno bronzane medalje u trci seniorki na 1500 metara. Naredni nastup prnjavorski atletičari imaće krajem ovog mjeseca u Kupu Republike Srpske. Kod sporta ostajemo još nekoliko minuta. Pažnju prnjavočana privlači veliki šator postavljen na glavnom gradskom trgu. Uoči početka Kupa Mala Evropa u džudovu, Brane Radulović je razgovarao sa Bojanom Ilijašem. I ove godine mjesec avgust u sportskom smislu biće u Prnjavoru u znaku džudo sporta. Sagovornik nam je Bojan Milijaš, instruktor ovog sporta, inače majstor džudova, nosilac crnog pojasa. Drugi dan, prilika je da nam kažete kako su krenule pripreme. Centralni gradski trg u Prnjavoru već je dobio jedan drugačiji, da tako kažemo, ljepši izgled. A jeste, nama je već prve godine bio cilj da ovaj trg poprimi taj japanski duh, japansku tradiciju i same simbole džudoa, tako da tu je naš taj privremeni objekat, takozvani japanski šator, sa ostalim tim pratećim manjim objektima. Pripreme su završene za ovu početnu fazu prvo, a to je besplatna ljetna škola džudoa. A ove sedmice je ona i počela, samim početkom sedmice od ponedeljka. Dakle, džudo klub Soko M radi svoje treninge podijeljene u dvije grupe, ujutru i naveče. Ujutru od 8 i naveče od 7, a preko dana je ostavljen prostor
januara otvoren za besplatnu ljetnu školu judoa. Koliko zainteresovanost mladi pristupaju ovom obliku osposobljavanja u judo sportu? Javili su nam se dosta organizovanih grupa poput dječjih vrtića, zatim pojedinih sportskih klubova, dramskih sekcija i tako dalje, gdje oni u svojoj obuci djece prepoznaju neke elemente fizičke pripreme, koordinacije i tako dalje. Tako da mi organizovano tim grupama posebno vodimo treninge judoa, obraćajući pažnju na elemente koji su njima potrebni, a i pored toga, dakle, svako od djece neorganizovano, samo inicijativno može da dođe da nauči osnove judoa. Uz ovu ljetnu školu judo sporta, onaj pravi, da tako kažemo, sadržaj tek slijedi. Prva veća organizovana stvar jeste u nedjelju, kada nam dolazi trenerica iz Doboja Marić, koja će voditi svoj Insanity trening, jedna vrsta aerobik treninga. Sa njom će doći i DJ-ca Jelena Simić. Uz jako dobru muziku, jako dobar trening, odradit ćemo taj jedan grupni, zajednički, masovni trening na trgu. Biće dosta i sve građane pozivamo, dakle, možete da dođete i da učestvujete. Nedjelja u 18 časova. Zatim od naredne sedmice, srijeda, četvrtak i petak, je takozvani kamp, judo kamp Mala Evropa, jer nam dolaze gosti iz okolnih gradova pa iz nekoliko država. Nadamo se do subote da će nam doći oko 200 ljudi na spavanje i noćenje, tako da u srijedu već počinje taj međunarodni kamp, završava ljetna škola juda i počinju malo ozbiljniji treninzi, jutarnji, večernji. Preko dana između treninga imamo razna dešavanja za te naše goste u Prnjavoru. Iako je Prnjavor nepopularan turistički grad, ipak je odaziv jako veliki. Organizovali smo se, pokušali da ono najbolje iz Prnjavora pokažemo. Imamo obilazak grada, pokazivanje. Jedan dan ćemo da idemo na školu pecanja, sa ribolovačkim društvom smo dogovorili. Ićemo pješačku turu na Ljubići do repetitora, ićemo na sportske terene, na trim stazu da obiđemo. Ićemo na Jukrinski raj jedan dan, tako da u ta tri dana goste ćemo da provedemo otprilike kroz najzanimljivije destinacije Prnjavora. Biće tu i sporta i zabave i razonode, sve u svemu pravog načina da se mladi zabave, da ovaj naš grad zapamte po lijepim uspomenama. Rekste, doći će takmičar iz nekoliko zemalja. Potvrdilo su nam zemlje iz regiona da će doći, dakle, od Slovenije, Hrvatske, a Srbije, Crne Gore, Bugarske, Rumunije, i također su nam potvrdili dolazak iz Holandije i čekamo odgovor iz Libije. U kontaktu smo i sa nekoliko klubova iz Japana. Malo je kasno da se organizuju i dođu, ali dobili smo obećanje već na godinu da će se pojaviti oni. Vi imate već izvjesnog iskustva obzirom da vam je ovo četvrti po redu kamp. Ovo je četvrta za redom, nadam se da ćemo je nastaviti iz godine u godinu i uvijek je nešto novo, uvijek nešto novo ubacujemo, nove sadržaje, nove programe, i ovaj objekat svaki put uširujemo, planiramo na godinu već da promijenimo i lokaciju, da napravimo novi objekat, novi šator, da to poprimi jedan izgled malo. Još masovniji karakter. Jeste, još masovniji karakter, da to bude jedan mini grad sa svim pratećim sadržajima. A krovna manifestacija je, dakle, 16. augusta u subotu ovdje na trgu. Počinje od ranog jutra pa čitav dan traje i naveče, a to je četvrti međunarodni judo turnir Kup Mala Evropa. Pomenute zemlje će, dakle, doći. Preko dana opet imamo druženja. Sve u svemu, ovaj judo kamp i judo kup Mala Evropa samo su neki od sadržaja koji će biti upriličeni povodom proslave krsne slave grada Preobraženja Gospodnjeg. Naš sagovornik bio je Bojan Milijaš, instruktor judo sporta, majstor ove borilačke vještine. Naravno, Prnjavorčanima želimo da i ove godine u četvrtom izdanju ove popularne smotre predstave se u onom pravom izdanju. Dodajemo još da će fudbaleri Ljubića večeras odigrati četvrtu kontrolnu utakmicu. U Karanovcu kod Banja Luke sparing partner našem drugoligaču bit će član treće lige domaći Proleter. I riječ dvije o vremenu. U Republici Srpskoj Federacije BiH će sutra prevladavati pretežno oblačno i nestabilno vrijeme sa kišom, lokalnim pljuskovima i grmljevinom, saopštili su meteorolozi. Obilnije kiše i intenzivnije grmljevinski procesi se očekuju na istoku i sjeveroistoku, a ponegdje može biti i grada te jačeg vjetra, saopštene iz Hidrometeorološkog zavoda Republike Srpske. Jutarnje prije podne temperatura od 14 do 21, najviša dnevno od 17 do 25 na jugu, ponegdje i do 29 stepeni Celzijusovih. U oblačnom Prnjavoru trenutno 18 stepeni. Vaš radio Prnjavor.